novi momenti međutračke saradnje? Prije svega mi smo razmijenili mišljenja oko situacije na nivou Bosne i Hercegovine i u Republici Srpskoj. Imamo dosta podudarnih stavova, imamo veoma slična mišljenja oko razvoja krize na nivou Bosne i Hercegovine i zajednički nam je zabrinuto za stanje u Republici Srpskoj, što ćemo kroz opozicioni rad svakako isticati u narednom periodu. To je otprilike bila tema razgovora. Drago mi je da smo našli dosta zajedničkih političkih stavova. U Republici Srpskoj naše dvije stranke su opozicione i to će i u buduće tako ostati.